بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي Hvala Allahu dželle šanuhu, gospodaru svih svjetova, neka je salavat i selam, blagoslov i mir na Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu, plementu i čistu porodicu, na njegove ashabe i na sve one koji se istinski svojim bićem, svojom dušom i svim svojim srcem raduju mubarek mjesecu Ramazanu. Draga omladno, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hvala Allahu Đelešanuhu koji nas je počastio imanom, vjerovanjem u Allaha Đelešanuhu, vjerovanjem u Božijeg poslanika Muhammeda sallahu alaihi ve sellem, u kojeg vjerujemo, a nismo ga ni vidjeli. Jedne prilike Božji poslanik sallahu alaihi ve sellem pita svoje prijatelje, ashabe, znate li vi čijem se imanu, vjerovanju treba diviti? Kažu ashabi, Božji poslaniče, kaže, mislimo da bi se trebalo kad diviti imanu meleka. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, šta im fali da takvi budu, oni su bezgrešni, nemaju strast. Stalno je pokornosti Allahu su oni tako, ko bi van nisu oni. A onda kaže sahabi, Božji poslaniče, kaže, onda vjerovatno se treba diviti imanu, vjerovanju vas, poslanika. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a šta fali, kaže, nama da ovakvi budemo, ovakvog imana, kad nam Allah spušta objavu, ko bi van nismo ni mi, ni poslanici. Onda Božji poslanici kažu sahabi, treba se divit, kaže, imanu nas, ashaba. Kaže, a šta vama fali da takvi budete sa takvim imanom, kad sam ja među vama? Šta god vam treba pitate? Ko bi van nismo, ni ashabi nisu. Pa Božji poslanici kaže, ko su onda ti čijem se imanu, vjerovanju treba divit? Kaže poslanik sallam, treba se, kaže, divit imanu onih koji će doći iza vas, koji će vjerovat u mene. Kur'an će na papiru, kaže, naći, nisu mene vidjeli, a vjerovat će. U drugom hadisu takvi se spominju, kaže, dali bi, kaže, svoj život i sav imetak samo da poslanika jednom vidi. U drugom hadisu, poznati hadis, mnogo puta sigurno kod vam da se podsjetimo, taj hadis kaže, poželio sam svoje ahbabe, kaže, ashabi, pa zar nismo ti mi, kaže, ahbabi, ne, neka vi ste moji ashabi. A ahbabi, opet isto, su oni koji će doći posle nas, koji će, kaže, vjerovati u poslanika, u mene, kaže, poslanika sallam, a nisu mene vidjeli. Poslanika sallam kaže da su mu ahbabi. Vas je iman doveo ovdje, vas iman, dakle, vjerovanje u Allaha vas navraća da budete pokorni Allahu. Vjerovanje u Allaha vas navraća da se radujete Ramazanu. Vjerovanje u Allahu vas navraća da razmišljate o Allahu Đelešanuhu i ono što je Allah stvorio. Vjerovanje. Samo na njemu treba raditi. I Allah nam daje razne prilike da radimo na imanu. Razne prilike. Mubarek dane, mubarek noći. Evo je Ramazan i Šerif. Ono, godišnja, posebna prilika. Neopisiva, što bi kazali, jedinstvena prilika za jačanje imana. Što kažem, jedinstvena prilika? Zato što Allah u Kur'an Kerimu jednom na jednom mjestu spominje Ramazan. Jedinstvena prilika, posebna. E, da bismo, braćo i sestre, draga omladina, dočekali Ramazan, evo još malo do Ramazana, trebamo, za svakog musafira se treba posebno pripremiti. A za najdražeg musafira kojeg očekuješ, gdje se srce raduje, treba se posebno pripremiti. Naravno, Ramazan nije nikakav musafir, ja dođem tebi, ti meni i tako, jel? To su musafiri, gosti, kad dođem drugi u gosti, tako kad se posjećujemo. Ramazan je neki nevidljivi gost koji kad dođe, ništa nismo ovim očima vidjeli. Nastupa dan, nastupa noć, nastupa i tako 30 dana, ne vidimo to očima. Međutim, itekako osjetimo da je Ramazan tu. Pa ćemo nabraniti razne blagodati, pa kaj za Ramazan bolje ovo, za Ramazan ljepše ovo, ama somun miriše za Ramazan, pa miriše na iftar, sehur, sve ti nekako draži ti ljudi, pune džamije, vole se ljudi, nema svađa, nema, pa čak na kraju kreva, to sam pitao ove što rade po bolnici, ambulantama, manje pacijenata, manje udesa, znači jednostavno sve se nekako smanji, sve nekako bude ljepše i tako. Svako od nas na Ramazan osjeti. Neko se, što bi kazali, Ramazana pije.
Oni što ga ne iskoriste, oni se nekako ono, znaš, kad se žedan, pa teče ono rijeka, a žedan, a nisi napojio. Ono, pokraj vode staniješ, zar da žedan ostaneš. Što nisu iskoristili Ramazan, oni vidi da se Ramazan dešava, ali nikako da krenu da rade stvari koje Ramazan od njih traži. A ima neki koji se skroz odalje od Ramazana, oni ga malo onako osjeti isto ko kad, ono, ko rosa. Znaš, žedni su oni, pazi. Znate zbog čega inače je žeđ općenito svih ljudi koji napadaju islamu? Što su ljudi protiv islama? Samo zato što su žedni islama, ali ne znaju. Naša je odgovornost, pogotovo odgovornost učenih ljudi, da dostave im na lijep način, da ih, da kaže, evo vam vodi, napite se. Molim vas, žedni ste, pa ste malo nervozni. Zato što i Allah nas uči upravo u Ramazanu, da malo vidimo kako malo žednimo i malo možda i nervoz da osjetiš. Ali pazi, tu valja se kontrolisat, jer si Allaha svjestan. A svako nije Allaha svjestan, svoju nervozu ne kontroliše, jel da? On napada, vrijeđa, udara i tako dalje. E, podijelim sa vam večeras tri uvjeta, a ta tri uvjeta su konstantno aktuelna, ne samo pred Ramazan, a su najbolja priprema za Ramazan. Tri uslova da ispunimo, sva tri uvjeta su vezana za unutrašnjost. Nema nijedan uslov, ono, hajmo počistiti to kokući u smislu smeće pokupiti, pomesti. I to treba, pazi, naše stare nane su ono, i kad mu varek noć nastupa, pa on nekako halu napravi, pa napravi, dakle, ili ono fizičku neku pripremu, hej, noća si mu varek noć. Nastupa nam Ramazan. Ja ću govoriti o pripremi naše nutrine, naše duše, naših srca, da Ramazan kad dođe, kojeg ne vidimo ovim očima, on će se sigurno obradovati kod onih ljudi koji budu ispunili ova tri uslova. A ti uslovi su sljedeći. Prvi uslov, da preispitamo svoju želju. Prvi uslov. Pa ćemo kasnije malo vratiti na to. Drugi uslov, da se izdignemo od svega ovoga što je negativno. Izdignemo, ne možemo se izdignuti fizički, ali možemo se dušom izdignuti od bezveznih stvari. Vidjet ćemo kasnije kako. I treći uslov je da se oslobodimo svega onoga što nas remeti u komunikaciji sa Allahom i u komunikaciji s ljudima. Evo tri uslova. Hajmo se vratiti prvi uslov. Prvi uslov je, kaže, da preispitamo svoju želju. Bila je noć Lejletur Ragaib davno, dakle u Ređevu mjesecu, i sva tri ova uvjeta su vezana za neku mubarek noć. Pa se kaže noć želja. A sada, nije to stvar noć želja, pa mu tu noć klanjati posti, možeš svaki dan klanjati posti, kako bi rekao, neke bante radi. Nego je želja izraz te noći da preispitamo ja i ti šta to mi stvarno želimo. Šta hoćemo. Jer od želje ovisi sve u životu. Sve ovisi od želje. Ono, želja je sjeme koju kad posiješ, niknuće to što poželiš. Te želje mogu biti razne. Jel' kad ste, kad je dijete bilo malo, želilo je to i to, ali nije moglo ostvariti. Pa i sad imate, jel' sigurno želja koje ne možete ostvariti. Ali čim se prva prilika ukaže, vi to ostvarite. E sad, blago onome ko preispita svoju želju i kaže, ova želja mi valja, ova želja mi ne valja. Postoje pozitivne želje i postoje negativne želje. Pozitivne želje, dakle, to su dakle želje, navest ćemo neke pozitivne želje koje možemo, dakle, ono, želim da pomažem, želim da budem bolji, želim da naučim to i to, želim da svima bude bolje, pa želim da svakom bude lijepo. Želim da sada, evo, Ramazan maksimalno iskoristim, želim. Želim da bićem svojim zapostim, ne samo stomakom. Već želim da bićem svojim, vidjet ćemo kasnije što znači da zapostimo, dakle bićem. To je cilj. O tom cilju pričamo stalno. Želim drugima više nego sebi. Raznih ovih lijepih želja ima. Želiš drugo više nego sebi. To je praksa poslanika alejhi selam. Želio je drugima ne isto, nego je želio drugima više nego sebi. A želja svih poslanika je opisana u Kur'anu Karimu, u ajetu kom Allah kaže inna ilallahi ragibun. Želimo samo Allaha. E, to je dakle vrženje. Želimo samo gospodara. Pa kaže gospodar, firru ila Allah, bježte Allahu. Dakle, mi želimo njegovo zadovoljstvo. Želimo da uđe u njegovu blizinu. Želimo samo, dakle, ono da on kaže, e, dobro si, zadovoljan s tobom. To je, dakle, želja. S druge strane, postoje mnogobrojne, negativne, dunjaručke, kratkotrajne, krive, pesimističke,
negativne želje koje su te kako prisutne i vrve i poplavile su nekako ono dunjalu kompletan, upravo te želje. Strastvene želje. Kaže poslanik selam u hadisu iyyakum al hawa fa innal hawa yu'mi yusim, čuvajte se tih želja. Heva. Čuvajte se kratkotrajne želje, dunjaluške želje, želje za ovim svijetom. Nije kazao nemoj ima dunjaluk, ima dunjaluk, treba dunjaluk, ali ono svim bićem želt ko ono pohlepno za dunjaluk, e to je problem. I kaže poslanik selam, čuvajte se takve želje, jer takve želje oglušuju i osljepljuju. Ne vidimo stanje u kom živimo, općenito globalno govorim. Ne čujemo jecaj, vapaj čovjeka u potrebi. Šta je razlog što ne vidimo i ne čujemo? Razlog je samo neka kratkotrajna želja. Neka strastvena želja. Evo primjer jedne takve negativne želje, a mi znamo da zavidnost je jako loša osobina, zavidnost. A zavidnost po jednoj definiciji možemo kazati da je zavidnost da želiš da drugi nema nešto. Ha. Da Bog da mu nestalo, jel ne? Ima jedna lijepa priča, kaže, čovjek, došao jednom čovjeku jedan melek u liku čovjeka i kaže, Allah me poslao, evo, Allah te obradovao da ako hoćete ti prima dovu. Hoćeš li ti prima dovu? Kaže, hoću. Ali ne zna na što je pristao. I kaže on, ja rabi, daj mi kuću, na primjer. I ono, Allah dadi na brzaka, neko, a, stekne, a, ime je tako na prije kuću. A, vidi, krenulo. Ja rabi, daj mi auto. Ja, skupi i dobi auto. Ja rabi, daj mi to i to. Man, za kratko dođe i krenulo ga pravo. Ali kako je njega krenulo, to nije se nikad oslobodio zavidnosti prema komšiji. Komšija zavid, ali, pazi ovo, ali mu je rekao ovaj melek u dovi, kad bude učio dovu, da kad bude molio Allaha, mora komšiji želiti duplo više. I svaki put kad je molio, ja redam kuću, komšija dvije. Hajde, dobro, auto, komšija, znaš, ova, dvam, dvoje, to, komšija četiri. Nije mogao da izdrži i kaže, ne uzubila je tala, kaže, o Allahu, izbi mi oko. Ko izbi, ko bi ja čuvako odaš hilje da gledam, a on ne gleda nikako. Znaš, je duplo, ne uzubila. Pazi, šta je ta negativna želja, šta je ta zavidnost? To je kod ljudi, to se dešava nama, jel'de? Znaš, samo neko nema. Znaš, neko nije položio ispit, taj nek nije, kad nisam, ja nek nije ni on. A, dešava se to svima nama, znaš, a valja se liječit. I prilika Ramazan, da ono želi. Pazi, ovo, jedan molio Allah, Lješanu, Jarabi, ženi mi Ahbaba. A i on nije bio oženjen. Kad ono, hop, on se oženio prije. Znači, želi drugom, dobit ćeš ti. Jer što Allah, dakle, poentira, što je Allah dao nas različite, što je dao nekom više, nekom manje, nekom ovo, nekom ono, što? Da se uvezujemo, da razumijemo to, da smo zadovoljni sa Allahom i da se jednostavno uvezujemo taj način. Neki imaš ti što imaš, ja imam što imam. A svako od nas, ovdje prisutni i neprisutni, ima bogatstvo, ima dar. Kad se ti darovi uvežu, to je džemat. A naravno bez zavidnosti. Svako od nas je različit. A moja obaveza je da te volim bez obzira što više imaš. E na tome valja rad, to je Ramazan prilika. Ono nekako suština želje je u jednom primjeru koji sam nedavno naučio, Sumanla, kaže Ibn Mesud Edlavanu je živio nekoliko posle poslanika, ne sedam. Već je poslanik preselio i on je okupio svoje ahbabe, već su to generacija koji su već manje sa poslanikom družili. Kaže o njima, kaže, moji prijatelji, kaže, vidim vas, trudite se, vidim vas, zalažete se, vidim vas, učite Kur'an, ma nema ono, dan, postite, vidim vas, baš no radite. Nekad mi se kaže, čini da ste, kaže, bolji od ashaba poslanika, reselam. On je bliže ashaba. Ono, po djelima. Ali, kaže, ipak oni su, kaže, bolji od vas. Kaže on, kako? Kaže, bolji su zato što su, kaže, onim šta su radili. Pa makar to malo bilo, želeli više ahiret od dunjaluka. Znači, proučena stranica sahifa Kur'ana vrijedna je onoliko kolika nam je želja da to istinski proučimo od Allaha, da to istinski sakrijemo, da kažem, ja rabbi, ovo samo tebe učim. Ona marka data, znaš, sa željom istinskom, ja rabbi, pomozi mu, je vrijednija od onoga što kaže, molim te, a on nam dao milion. Nek se zna, zapišemo ovdje da sam dao. Kaže, poslanik selam, dirhem pobjedio je dirhema. Poznati hadis. Što? Zato što je ta marka dala iz one iskrene želje, ono, evo radi Allaha, evo ti, i ne prigovaram ti za to.
Zato kaže poslanik selam, malo djelo ustrajno je bolje od jednog velikog djela koje nije ustrajno. Što jer ti u malom djelu dokazuješ da si konstantan u želji za Allahom. Ovaj napravio veliki projekat, ali tu se miješa želja za ovim svijetom. Miješa se ono da ti aplauz da. A od nas se upravo traži da radimo djela samo radi gospodara svijetova. Želja je sjeme. A kažu velikani, ovo pred Ramazan, Ređeb, Šaban, Ramazan, 3 mjeseca. U Čajluci, kako danas poznato, je li u Čajluci? Kaže, mjesec, Ređeb je mjesec sjetve. Mjesec Šaban je mjesec zalijevanja, ogrtanja i tako. A mjesec Ramazan je, kaže, mjesec žetve. I nije džaba ta noć na početku mjeseca Ređeba želja, jer želja je poput sjemena koja će kad tad niknut, zato pa šta želiš. Ha. Jer mi i naručujemo to sebi u životu nešto, zavisi shodno jer želji. Imate mi anad Kur'an Kerimu, u ajetu kom Allah kaže 2 puta vetakullah. U suri Hašer, dva put kullah, kažu velikani, fesiri kažu, prvi put vetakullah, ono, a budite svjesni Allaha, budite sa Allaha, prvi put je, kaže, budite svjesni onoga šta ste prije radili, to vam se dešava. I drugi put vetakullah, budite svjesni toga šta sad radite, to će vam se dešavati. Evo jedan komentar ovog ajeta. Vetakullah, budite svjesni toga. A Ramazan prilika je da jačamo svijest, a svijest je općenito ono poenta i suština svih propisa. Drugi uslov koji smo naveli malo prije bio je bitnost izdizanja od negativnog. Znate, ono kad sjediš na kahvu i više ti interesuješ šta ko tamo priča, ono, trača ali ko šta, nego ono što čega si ti sjeo. Znaš, malo da samo prispitamo, jel, kad hodamo ulicom čaršijom, koliko nas interesuje to, ovo, naš ono, dijalički, naš ono, ili imaš neki svoj pravac, svoj cilj, ono, koliko, kaže, velikani kad su išli na pijacu, kaže, velikan, jedan kaže, odoh na pijacu da salavat proučim. Vidimo, želje i nije ta. Ja znam tamo, kaže, ima i krađe i svašta ima na pijaci, znaš, ono, i lopovluka i ovako, onako, i naravno, i želja za mahramama, želja za pantolama, za kompletima, to mam, pa to samo je, izgubi se svijest. Odo salavat, kaže, proučit na pijaci, pa da neko Allaha spomeni tu, poslanika, ali se nam. Vidim u nijetu, i odo proučit salavat. No, idem ulicom, znam šta idem, znam gdje idem, nemoj da budem ovodnik, gdje si pošao? Pa ne znam, reći ću kad se vratim. Znaš, reći ću kad se vratim, ne znam, pa gdje odem, pa ću ti kazati gdje sam bio. Dakle, bitnost izdizanja od negativnog. Lejletul mi'rađ. Nije džaba prije Ramazana, ta kao priprema za Ramazan. Pazi, ta noć je priprema za Ramazan. Nećemo govoriti o lejletul mi'rađu, sigurno je bilo govora o tome, o putovanju poslanika, alejhi selam i tako dalje. Ali ćemo govoriti ovdje jednom aspektu, jako bitnom aspektu, a to je namaz. Namaz. Zašto? Jer je namaz objavljen upravo na, dakle, na mi'rađu. Jedini propis po kojeg je poslanik, alejhi selam, otišao. Fizički i duhovno. Otišao po njega. Gore mu Allah objavio. Na mirađu. Svi propisi Džibril donosio. Od Allah Dješanuhu i donosio mu kao objavu i to mu širio. A namaz, poseban propis, otišao po njega. Postoji 5 ajeta u Kur'an i Kerimu gdje Allah kaže Ekimi salah. Ima u drugim formama Ekimi salah. Tako, ali Ekimi salah, ono kratko, klanjajte namaz. I to vi znate, jel imate, ajte, klanjajte namaz. A podijelio bi samo ti 5 ajeta u nastavku šta Allah kaže u nastavku tih ajeta. Da vidimo šta je to suština namaza. U nastavcima tih ajeta ćemo otkriti šta Allah želi tim što klanjaš. Evo, ja ću pa 5 puta dnevno, pa pazite, 40 rekjata, 80 seđdi dnevno, pa nešto na Allahu na seđu. Šta Allah time želi? Hajmo jedan po jedan ajet. Prvi ajet koji ću navesti ovdje kaže Ar-Tizbila Atkemi Salah inna salate tenha anil fahšaj vel munker vole zikrullahi ekber. Kaže Allah, klanjajte namaz, jer namaz vas doista odvraća od razvrata i svega što je ružno. Evo je mirađ. Namaz te dušom izdiže, odvraćate. Kakav je namaz, toliko ćeš biti odvraćen od onoga što ljudi radi i griši. Ako klanjaš 5 vakata namaza i opet te to ne odvraća od harama, šta je u pitanju? Čime ćemo se uzdignuti? Čime ćemo se, dakle postići ova da nas namaz vraća? Nastavak ajeta. Ure zikrullahi ekber. A spominjanje Allaha je najveće. Dakle, zikrullahom.
Dakle, zikrom ćemo se uzići. Dvije stvari, braćo i sestre, vam preporučujem i sebi prvo, pa onda vama, koje možemo da učimo i bez abdesta, i stojeći, i ležeći, i kad se probudiš, i u tramvaju, i u autobusu, bez abdesta, žena u stanju, dakle, hajzine fasa. U svim stanjima dvije stvari možete raditi bez ništa toga. A to je zikrullah i salavati. Da Allaha spominješ bilo kojom formom, ali najbolja forma je Allah, Allah. I da učiš salavate na poslanika i salam kad god stigneš, u svim stanjima. Nemoj one, treba, treba, za namaz treba abdest, treba se premiti, treba doći, treba čisto mjesto, svi propisi ili uvjet za namaz, a ovo, ništa. E, kad imaš i namaz, jer se može desiti da neko ima namaz, a slabo ima zikra, puno spominje ljude nakon namaza. Jer kaže poslanik je sram, spominje ljudi je bolest, a spominje Allaha je ozdravljenje, zdravlje. Znači, dižemo se, ako te namaz ne diže, hajde molim više Allaha spominje i dignit ćeš se. Dušom, naravno, jel? Zato je u namazu mirađ. Drugi ajet, da vidimo smisla namaza, kaže gospodar suri Taha, eke mi srata ili zikri. Klanjate namaz, opet isto, da bih vam Allah bio stalno na um. Li zikri, da biste zikrili. Vi klanjajte namaz, da biste zikr činili. Tamo dobro znamo, puno je bilo govora na halkama o džumi. Pa smo tamo govorili da kad se džuma završi, prvo je pozvano, hajte na zikr. Pa je kasnije kazano, kad završite zikr, hajte Allaha opet spominjite. Po zemlji se različite i opet nogu Allaha spominjite. Dakle, da nam Allah bude stalno na umu. To bukvalno da nam da ono svijest ojačamo, a Ramazan je najbolja prilika da se jača svijest. La'allakum tattakun, kaže Allah, da biste bili svjesni. Treći ajet. Jeste izbila ajet mi salata, tarafin nahare, vezulefe mine lejl, innal hasanati yudhibne sejat, kaže Allah. Klanjajte namaz. Krajem dana i početkom noći. Jer doista dobra djela poništavaju hrđava djela. Znate, svaki namaz se klanjaš, ako si stao neki greški uradio, Allah te prašta tim namazom. Jedne prilike, jedan ashab došao Tobi, prešao na islam i tako upočeo, ali nije još sve slabosti riješio. Komladina, ima dosta stvari koje mi na sebi trebamo raditi. Pa malo našli s djevojčicom, pa se za ruku ufati, pa ljubi, pa bude toga, a vamo i namazi, post, ali onako malo, pa to je borba, jel de? Nemojte malak se u toj borbi. Ali jednostavno, dešava se, a valja se iščupat. Desio se primjer, jedan mladić primio islam i u Medini, došao da kupi hurme na pijaci. Kad tamo radi jedna onaj djevojka fina, nakon, malo je zapelo oko. Kaže, imate kaj te i te hurme, kaže, nemamo kaj te i te ovdje, kaže, imamo, kaže, vam, ono, iza, ono, naš, u magazinu, imamo, kaže, onaj, tamo, pa ako, naš, valjda i njoj zapilo. I došao on tamo, i džaba je, uradili su sve osim bluda. Pa ovo, sjeti iz on, ja sam bashab, ja sam prešao na islam, šta sam učinio, ja rabbi, pomozi mi. I on to sve ostavi i nju i hurme, sve nažno ode. Ode Omer radijallahu anhu. Kaže, Omere, ja sam kaj uradio doista veliko, grešku sam kaj napravio, kaj je on, nego to našo, s kom to šta uradio. Kaže, šta su uradio? Pa joj, ispričamo. A vidi Omer, na njemu da se on kaje. Znači, kaže kad neko primiti da se on kaje. I samo treba da kaže, stakfirullah. I, znaš, kaže, pa pokaje se, Allah će oprostiti. Nije mu to dovoljno bilo, kom to treba nešto sad više. Ode u Bekru Sidiku. Kaže Abu Bekr, kaže, ja sam kaj doista to ispriča njemu sve što je uradio. Kaže Abu Bekr isto kao Omer. Kaže, pokaj se i Allah će oprostiti. Pokaj se. Ja na njemu se vidi da se kaje. Pazi, pojenta kajanja je unutar tebe. Lako kasnije kaže, ja rabi, oprosti mi. To je lako. Ja ne do Allah da bude on, ja rabi, oprosti mi, a vamo, ja, još to uradit. A nije mu se vidilo isto odgovor, ode mu poslaniku, alejhi selam, u džamiju. I klanjali su ikindiju namaz u džamiji. I prišao mu poslaniku, alejhi selam, i kaže mu, eto Boži posjeća, ja sam tu i tu uradio, ispričam mu što je uradio. Kaže njemu poslanik, kada je salam, jesi li ti salama klanio ikindiju? Kaže, jesam, Allah ti je oprostio. Znači, vidi se na njemu kajanje, uradio je grešku, uradio je dobro djelo, namaz je obavio je, Allah mu oprostio. Kajanje unutar nas, njega. E to je, innel hasenati yudhibne sejat. Doista dobro djelo, vidi, to je ajet koji ide, ono, kemi salam, nakon toga. Doista dobro djelo poništava hrđavo djelo. Sljedeći ajet. Estudbilla aqimis salate
دلوك الشمس الى غسق الليل وقران الفجر ان قران الفجر كان مشهودا كاج الله وسوره اسراء كان كاج نماز kad sunce s polovine neba krene pa do noćne tmine i u zoru, evo ovo, doista učenje Kur'ana u namazu, u zoru, kane mešhuda, mnogi su prisutni. Mnogi su prisutni. I ovaj ajet, ja sve što komentarstvo, nešto kad sam ga učio, kaže, meni jedan džematlan u razgovoru, kaže, koliko vas ima na sabahu? Rekao, mašala, puna džamija. Puna, kao stvarno. Puna, rekao, džamija, znamo da nije. Kaže on, stvarno puno džamija, pa roko ima roko 5-6 ljudi. Al, ma meleka ne vidimo mi, ali vjerujemo jer Allah kaže, uz učenje Kur'ana u zoru, kane mešhuda, mnogi su prisutni. U tom učenju Kur'ana ujutru. Pogotovo, jel, Kur'an će za Ramazan pustiti, da spominje se, bit će fađija na sudnjem danu na kući Kur'an. Pa doće kao podrška na onom svijetu, a post će isto doći kao podrška na onom svijetu ko bude post i tako dalje. I peti ajet, Lukman savjetuje svog sina, ja bu ne eqmi salah ila ahir ajet, kaže, o sinko moj, samo ću prevoditi, klanjaj namaz. I ovdje je pouka da se djeca, omladina, odmah od starta uči da klanjaju. O sinko moj, kaže, klanjaj namaz i traži da se dobro čini, od lošeg odvraćaj i budi strpljiv na ono što te zadesi, doista je, kaže, to od odlučnih stvari. Doista je to, kaže Allah, od odlučnih stvari. Ko donese tu odluku u životu? 5 vakata, nema kompromisa. Klanja 5 vakata, nema tu našno. Desla se sad, kad ćeš stići, hoćeš, na, pa posao, pa ovako, pa onako, postoji ti propisi. Ne govorimo o propisima. Ali tvoja odluka unutar tebe, 5 vakata i nema druge, koliko mogu stići, još koji na filu. Od te odluke zavisi odluka o nama na onom svijetu. Jer kaže poslanik selam, kad tamo dođemo na onaj svijet, prvo za što će biti čovjek pitan jeste, nakon od ko ti je Allah, ko ti je gospodar, ko ti je poslanik, jeste, kaže, klanjaš i slanju. Pa ako, kaže, poslanik sada bude namaz bio dobar, bit će mu dobra druga djela ako namaz bude bio loš ili ga ne bude bilo. I druga dobra djela neće biti kabul. Kao jedna rečenica zaključak ovih 5 ajeta. Namazom se izdižemo od svake gluposti. Namazom smo stalno pribrani i svjesni. Namazom poništavamo grijehe. Namazom zadobijamo najbolje društvo, čak i društvo meleka. I namazom postajemo odlučni za najbitnije stvari u životu. Eto i 5 ajeta koje smo kazali. Često ljudi kažu, nemam kada klanjam. Ne, imam, radim, posao, frka, djeca, porodica, studiram, školijem se, znači, 100 razloga ima, nemam kada klanjam. A ima kada jede, razumiješ, no, to obavezno ima kada jede. A da klanja, znaš, no, pomalo nema. Pitanje ovdje glasi, gdje žurimo? Evo, živimo u vremenu kad se stvarno žuri, nema, žurimo. Evo, sad Allah nagradi i vi ne žurite, znam se, ono, halka, četvrtkom najveće, vi ne žurite nigdje, došli da slušate predavanje. Hvala Allahu, kad ima tako nešto, da ima neko da ne žuri negdje, znaš, maka žuri spavati, jer mora ujutru rano na put mora raditi. Gdje mi to žurimo, pitanje je. Žurba ima svoj smisao. Kaže Allah dželle šanuhu Kur'an Kerimu, čovjeka smo stvorili ono žurbenog. Ne stvoren kao žurben, takav je unutar, u prirodi našoj ta žurba postoji. A u hadisu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, žurba je šejtanski posao. Kako da pomirimo te dvije stvari? Znači mi smo dakle od žurbe smo stvoreni. A vamo žurba šejtanski posao. Kako da se ustabilimo, kako da nađemo neku mjeru? Gdje da žurimo? Najveće ovdje vatri ajte u kojem Allah kaže požurite. Da vidimo gdje treba žuriti. Vasari'u ila magfirati min rabbikum a džennet nardu hesema vatu erd. Kaže Allah požurite oprostu. Šta ovo znači oprostu? Či požurite bilo kojoj stvari za koju je kazano prašta ti Allah. Ramazan do Ramazana, džuma do džume, namaz do Ramazana, namaz do Ramaza. Allah prašta ono između. Požurite na namaz, požurite na džum, požurite na namazan, požurite da postite. Požurite da nešto proučite, što je kazano, ko to i to prouči, Allah će mu prostiti. Toliko i toliko proučiš, Allah će ti uprostiti. Na salavate, pošto njih spominjemo, ko puno salavate uči, prva nagrada je Allah ti prašta. Salavatima. E, požurite na te stvari. Bilo je puno govora na halkama, ono, požurite na džumu.
Znači jedini namaz, pet namaza smo nabrojali, ovi šta je ovo smisao, a za namaz koji je propisan posebno u Kur'anu i Džuma, Allah tu kaže požurte. Fas'au ila zikrillah. Požurte na zikr. Ha, požurte. I jednom ajetu kaže Allah fefirru ila Allah, bježte Allahu. Znači ne samo da žurite, nego bježte. Znači bježte od svega što vas od Allaha odvraća. I treći uslov za doček Ramazana, ono biće istinski, jeste berat noć, a to je poruka, oslobodimo se svega onoga što nas remeti u komunikaciji sa Allahom i s ljudima. Što sa Allahom i s ljudima? Jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, kad nastupi 15. noć Šabana, Allah prašta svima. U komentarima stoji, tražili ili ne tražili. Subhanallah, pazite ovo. Svakom Allah prašta, traži ili ne traži u toj noći, osim dvojici. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, osim onome koji čini širk i onome, kaže, koji ima zlobu u svom srcu. Haj širk, pripisuje Allahu druga. Ono, ne do Allah otijela. Možda ima kod nas nekada da se nekada oslanimo u životu na neku ono širčić, što bi kazali, a, mali širk, da se oslanimo nekada neku stvar, a Allaha zaboravimo. Naprimjer, voziš auto i pokvari se auto. Mali, kratko primjer. Prvo šta ti je naumpalo? Allah ili majstor? Nakon, da se preispitaš. Jarabi, ti znaš što se pokvarilo. Ti, Allahu, znaš šta je. Jarabi, ti znaš šta je. Ja? E, kad se kaže, jarabi, ti znaš šta je ovo, ja, znaš, no, hvala ti, Allahu, jer možda da sam putao s autom tamo do one krivine, možda bi poginuo, šta znaš? No, nađeš neko opravdanje, to se je moralo desiti. A onda kažeš, aha, ima taj majstor, odo popraviti auto, a ne ono, znaš, pokvarilo s auto, e, jes ga napravio, gledaj, znaš, no, možda bi, znaš, to majstor je bio. Odmah ti majstor kriv. Znači, prva misao koja je tu, ha? E tu, dakle, da vodimo računa da nema ti širkova, znaš, da se prispitamo. I druga stvar, kaže, onaj koji ima zlobe u svom srcu, Allah mu ne prašta. Zavidnost, oholost, ljubomora, znaš, sve te neke tjeskobe koje mi osjetimo, a negativne su. Ma, to nekako da tako zobličimo ovo zloba, znaš, valja na tome raditi. E pa ove tri stvari koje smo naveli kao uvjete za Ramazan, na njima se može raditi posebno za Ramazan. Ono, jel? Zato Allah daje da Ramazan bude svake godine. Pa stalno Ramazan bude. Koliko puta Ramazan bude, vas da nam Allah kaže, evo ti prilika pripremi za Ramazan. Ako se nisi pripremio, evo ti prilika Ramazan, pa to radi. Zamislite kako li dočeka Ramazan onaj koji ovo ispuni. Kakve su to blagodati? Pa iz tih blagodati kazan su, onaj poslanik sam kaže, da znate šta Ramazan sa sobom nosi, poželili bi da stalno Ramazan bude. Ha, zato što se pripremio za Ramazan, pa ko se on doživio Ramazan i kakve sve blagodati i ljepote, samo učenje Kur'ana, na primjer, za Ramazan mu kabele, kakve ljepote osjećaju, znači učenje Kur'an. Ono, bukvalno da se napiješ, da se najediješ Kur'an i Kerima, dušo mislim, jel? Obzirom da je post jedan od propisa koji su za Ramazan, ono, jel, centralni propisi, samo ću jedan hadis navesti vezano za post. Kaže poslanik, ali sada, i da kažem bitnost posta kroz ovaj hadis. Toliko hadisa o postu ima, ali ovaj mi je nekako. Kaže poslanik sallam, svaka stvar ima, kaže, vrata na koja se uđe. Ima to vrata u džamiju, vrata. Znači svaka stvar na ovom svijetu ima vrata. A kaže, vrata svih ibadeta je post. Da bi došli do namaza, do ovog suštinskog namaza, kroz post. Da bi došli do zekijata, kroz post. Do hađa, kroz post. A šta je to na post? Kakve veze ima naš? Post je da smo oslobođeni, da kažemo postim od svega negativnog. Postim od svakog harama. Pa čak i od negativne misli. Čak i od negativnog osjećaja. Gazala ne vodi 30 posta, kratko. Kaže post želcom, to je ovaj dječji post, da postiš, jede, da ne piješ, da i tako. I postimo. Hajmo kada dalje, hajmo drugim organima da postimo, rukama, nogama, očima, znači tako da postimo drugim organima da ne pričamo svašta, da ne slušamo svašta, da ne gledamo svašta, tako dalje. I treća vrsta posta je kompletnim bićem da zapostimo. Kad se zaposti kompletnim bićem, eto je ono esaumu live, ene edzibi, kaže poslanik, a diskucija, kaže post je moj i kaže Allah, ja za njega nagrađujem.
sve drugo ima neku nagradu. A post je moj i ja za njega nagrađujem, jer se kroz post ulazi u... Kako postimo, tako nam je stanje u državi. Kako postimo, tako ti u stanje u tebi. Kako postimo, tako nam je stanje u komšiluku, u zajednici. Sve zavisi od posta. Jesmo zapostili malo ovaj Ramazan malo boljim postom nego prošli Ramazan. Od toga zavisi sve, zapamte. I vezano za Kur'an, samo ću ovdje završiti ovim ajetom. Kaže: "Efala yadhabbarun al-Qur'ana am ala qulubin aqfaluha?" Kaže Allah šanuhu: "Zašto vi dubinski Kur'an ne učite i su katanci na vašim srcima?" Subhanallah. Samo ćemo kratko da pročitamo hadis, a svi su hadisi koji ste do sad imali na halkama, dakle, bili vezani uz ovaj hadis, tako da nisam puno prostora ostavio, dakle, tom hadisu, a naravno da ispoštujemo, dakle, halku, da njega, dakle, pročitamo. Ovaj hadis koji je večeras, dakle, tema, jeste, kaže, babu salati qable idi wa badiha, klanjanje prije i posle Bajrama. Ovaj nas hadis, samo kratko uvod, uči nas da sve radimo kad mu je mjesto. Ne radimo čak ni da klanjamo kad ne treba da klanjamo. Klanjaj kad treba klanjati. Kaže Allah u Kur'an Kerimu: "Lekad halektan insane fjasen takvim." Stvorio sam vas u takvimu. Evo sad idu vaktije, takvime, da se poznate našno uvidje. Allah kaže: "Stvorio sam vas u vaktiji, u takvimu." Šta to znači u takvimu? Odgovorni da budete. Kod vjernika se tačno zna kad šta radi. Zna se kod vjernika kad priča, kad šuti. Zna se gdje ide, kad sjedi, kad spa. Sve se kod vjernika zna, odredio sebi, ima pravac, cilj. Kad ti je život raštrkan, kaže, mi ćemo, kaže, vrat u najnakazniji lik. Raštrkanost života, to je najnakazniji lik. Evo hadis ovako glasi: "Hadesena Ebu Walid kale hadesena Šu'betu kale hadeseni Adi ibn Thabit kale samitu Sa'id ibn Jubair an ibn Abbas ena nebi sallallahu alaihi wa sallam harađe jeumel fitri fasalla rekateni lem yusalli qableha wala badeha wa mahu bilal." Čuo sam, pričao nam je Ebu Velid, njemu Šuajbe, ovo Madi ibn Sabit, govoreći: "Čuo sam Sejid ibn Džubeira, gdje prenosi od ibn Abbasa da je poslanik sallam izašao prvi dan Ramazanskog Bajrama i klanjao dva rekata Bajram namaza." Pojenta hadisa: a prije i posle toga nije ništa klanjao. Znači, ne, on će klanjati ono, prije Bajrama nešto. Uvešće sebi našto da ona, on klanjat će i posle Bajrama nešto. Ne, nema namaza ni prije Bajrama. Znači, nema ni posle Bajrama. Bajram se samo klanja. Poslanik sam kaže, a sa njim je kaže bio Bilal. Zato on trojicu kad su kazali, onaj, kad su čuli neke tajne koje je poslanik sam radio, pa kazao: "Ja se neću kaže ženiti. Ja kaže, ja stalno ću kaže onaj, ono, da, noć postit." Pa, a poslanika sad naružio kasnije: "Ja i postim, mrsim, i klanjam, i ne klanjam, i spavam, i tako dalje." Dakle, zna se kad šta u životu treba raditi. Pa ćemo, evo, zamoliti Allaha da nam da snage da Ramazan istinski bićem dočekamo, da nam bude preporod naših duša, naših kuća, naše zajednice kompletne, da ga dočekamo sa velikim i dragim srcem i da ga, ako bude, ispratimo, da Bajram dočekamo i da, ako Boga, poštujemo ono što je poslanik sa nam nas naučio. Na kraju ćemo proći dovu, pa se molim da podijem ruke, amin. Uzu bilam šta džim, smila, rahman, rahim. Premilostiv Allah, molimo te, prosa ti su na koji praštaš. Molimo te, Allah, upuzna za pravi put, ti su na koji pućuješ. Molimo te, Allahu naš, kajemo te zbog grijeha koje znamo i za koje ne znamo. O Allahu naš, uputio si nas vjeri, a nismo od tebe tražili, mi tražimo zadovoljstvo tvoje, pa nam nemoj odbiti, o Allahu. O Allahu, ojačaj nas u vjeri i ne dozvoli da zalutamo s pravog puta. O Allahu naš, mi smo svjesni da griješimo, ali smo svjesni tvoje milosti i svjesni smo da je ona veća od naših grijeha, pa te molimo, oprosti nam. O naš Allahu, puti nas da radimo ono što je najispravnije. Obskrbi nas ljubavlju prema tebi. Obskrbi nas dijelom kojim ćemo steći tvoju ljubav i obskrbi nas ljubavlju prema onome ko tebe voli. O Allahu naš, budi sa nama zadovoljan. Ne dozvoli da se raziđemo s svog mjesta, da nam grijehe ne oprostiš. O Allahu onaj koji je bolestan, tim pomozi, ti ga izliječi. Allahu onaj koji je pod dugom, tim pomozi da ga vrati. Allahu onaj koji ima bilo kakav ispit od dunjaluka, ahiretski, Allahu, tim pomozi da ga položi. Allahu onaj koji želi da se vrati, vjeri, ti ga uputi na pravi put. Nurom Ramazana, Allahu, daj nam snage da i bereketa ovih dana koji imamo do Ramazana, da ih iskoristimo i u bereketu. I Allahu, daj nam da spremni dočekamo Ramazan i neka Ramazan bude preput naših duša. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun al mursalin, wa alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna bi hurmati al-Fatiha.